U Republici Srpskoj sutra se na sjeveru nastavlja pretežno sunčano i toplo vrijeme. U ostalim predjelima bit će promjenjivo, na jugu Hercegovine pretežno oblačno uz mali pad temperature. Vjetar slab i promjenjiv, uveče u skretanju na slab do umjeren jugozapadni. Minimalna temperatura vazduha od 0 do 7, na jugu oko 10 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 15 do 23, u višim predjelima od 11 stepeni. Danas sunčano i toplo, dnevna temperatura od 17 do 24 stepena, jutarnja temperatura od 0 do 7, na jugu oko 10 stepeni, dnevna od 15 do 23, u višim predjelima od 11 stepeni. U srijedu promjenjivo do pretežno oblačno uz sunčane periode, malo toplije će biti na sjeveru, dok će na jugu predveče povremeno padati slaba kiša. Tokom noći kiša će se proširiti na većinu krajeva, dnevna temperatura od 13 do 22, u višim predjelima od 7 stepeni. U četvrtak oblačno i kišovito, temperatura od 8 do 20 stepeni i u petak uglavnom kiša uz zahlađenje, temperatura će biti od 6 do 13 stepeni.